Košarkašci Bora osvojili su drugo mesto na četvrtom memorialnom turniru Miodrag Prvulović i Kajlo koji je tokom vikenda održan u Boru. One su u prvoj utakmici savladale Đerdap iz Kladova, u finalnoj utakmici u borbi za prvo mesto poražene su od Radničkog iz Kragujevca 60:55. Na turniru posvećenom jednom od najuspešnijih sportskih radnika u Boru, dugogodišnjem treneru ženskog košarkaškog kluba Bor i sudiji, ove godine učestvovale su tri ekipe. Meni je pre svega velika čast i zadovoljstvo ispred porodice Prvulović da organizujemo već četvrtu godinu za red memorialni turnir Miodrag Prvulović i Kajlo, mog oca. I opet da pomenem da mi je veoma drago što je od ove godine i opština i Sportski savez grada Bora u organizaciji. Zahvalila bih se puno njima na pomoći i meni je jako važno da ovo pređe u neki kontinuitet i da nastavimo i dalje i narednih godina da organizujemo ovo. Ove godine je tri ekipe, učesnici su tri ekipe, ekipa domaća ženskog košarkaškog kluba Bor, ekipa Đerdapa iz Kladova i ekipa Radničkog iz Kragujevca. Tako da mislim da je ove godine napravljeno dobra stvar, dobra priča i meni veoma znači to. Ovaj turnir prerastao u tradiciji, nama mnogo znači kao klubu. Mi smo uzeli učešće eto, čisto iz poštovanja prema Žikajlu i prema Jeleni Prvulović, njenoj ćerci, koja je vrhunski sportista, vrhunski igrač, ostavila je dobar trag u ŽK Bor. Meni je žao što ona ne nastupa za nas, ali radimo na tome da je vratimo u Boru. Šta je ono što dalje očekuje košarkašice Bora? Pa, očekuje nas borba za sredinu tabele, a naredne godine povratak tamo gde i pripadamo. Miodrag Prvulović i Kajlo preminuo je iznenada oktobra 2015. godine. Bio je trener u vreme procveta ženske košarke u Boru 80. godina, a potvrda dobrog rada stigla je 1985. godine, kada je proglašen za najboljeg trenera u Timočkoj krajini. 1989. i 1990. godine je uz Ivana Markovića bio jedini košarkaški sudija iz Bora koji je sudio tadašnju prvu Jugoslovensku ligu. Očekuje se da u narednom periodu ovaj memorialni turnir definitivno preraste u tradicionalan i da na taj način da dodatni podstrek košarkašicama Bora za postizanje što boljih rezultata i za povratak u vrh srpske košarke.